Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Infoblok uživo iz studija Jugoeko televizije. Moje ime je Kristijan Takač, a ovo su vesti koje su obeležile današnji dan. Na Paliću će biti izgrađeni tereni za golf, sportski tereni, kompleks hotela i bazeni, predviđeno master planom za razvoj ovog naselja. Vakcinacija protiv gripa počinje sutra. Besplatna vakcina obezbeđena za starije osobe i hronične bolesnike. U Subotici deratizacija nije urađena već godinu i po dana. Ovo je dovelo do pojave duplo većeg broja glodara u opštini. Poznata glumica Eva Ras predstavila Subotičanima svoju novu knjigu. Reč je o zbirci poezije, lirskih zapisa i minijatura. Master plan razvoja Palića danas je po treći put predstavljen široj javnosti. Prema planovima na Paliću će biti golf teren, kompleks hotela, 5 bazenskih centara i sportski tereni. Ukupna ulaganja koja su potrebna za ostvarivanje projekta su od 120 do 150 miliona evra. Radovi bi trebalo da počnu u naredne 2 godine i da se završe u roku od 6 godina od početka radova. Palić će u narednih 8 godina postati jedan od glavnih turističkih centara u regionu. Na 50.000 kvadratnih metara, kako stoji u projektu, moći će da se nađu spa hoteli, sportski kompleksi, kao i razvijen seoski turizam. Ovakve turističke destinacije nalaze se i u obližnjim državama, ali bi Palić trebao da bude veliki konkurent ovim mestima. Projekt bi, prema nekim našim saznanjima, se mogao početi razvijati ili investirati u razdoblju naredne 2 godine i sa nekom vremenskom dinamikom u 5 do 6 godina Subotičani mogli vidjeti jednu novu situaciju, novu priču koja bi ih mogla staviti u kontekst njihovog, recimo, okolnog prostora, sličnih projekata koji su dogodili se u Sloveniji, Austriji, Mađarskoj i Češkoj. Ciljna grupa Paličkog turističkog centra biće pre svega porodice, koje traže zabavu i odmor za sve članove. Pored toga, tu bi trebalo da bude i raznih mogućnosti banjskog turizma, ali i golf tereni, koji sada predstavljaju veliki trend. Novac koji će biti uložen u ovaj projekat izdvojit će lokalna samouprava i republički organi, ali tu će biti i privatnici iz Srbije kao i iz inostranstva. Sve ono što treba da se uloži i tako dalje se kreće u kategoriju od oko 150 miliona evra. To je, da kažem, cifra koja mislim da u realizaciji može da bude nešto skromnija, ali skromnost ovde ne bi smela da ide na uštrb kriterija, na uštrb kvaliteta. Znači, ako mi kažemo da sobe u hotelu tom i tom treba da budu 5 zvezdica, onda to treba da bude izvedeno tako, jer bi svaka štednja te vrste mogla da bude funkcionalno štetna. Osim turističkih objekata, master plan razvoja Palića donosi velike mogućnosti i za Subotičane. Osim zarade ove turističke destinacije, promocija našeg grada u velikoj meri će biti uvećana, a u planu je i 350 novih radnih mesta raznih stručnih kategorija. Sutra počinje vakcinacija protiv gripa u svim ambulantama primarne medicine. Stiglo je 3000 doza i bit će raspodeljene na 24 punkta. Vakcine će besplatno primiti osobe starije od 65 godina i hronični bolesnici. Svi ostali koji žele da se zaštite od gripa, vakcinu mogu kupiti u apoteci i primiti je u nekoj od ambulanta. To je uobičajeno da se rizične grupe, znači oni hronični bolesnici koji pate već duže vremena od neke ozbiljne hronične bolesti koje kompromituje njihovo zdravstveno stanje, oni primaju ove vakcine besplatno. Isto tako i osobe koje su voljne i imaju više od 65 godina mogu dobiti od nas vakcine besplatno i oni se po običaju i javljaju nama, tako da već imamo jedan krug pacijenata koji normalno traži i normalno dolazi skoro redovito i svake godine u ovo vreme. I ono što sam i rekao ranije da ti i već vrše pritisak na nas kad će ta vakcinacija da počne. No sad počeće sutra, tako da mi preduzimamo sve mere da bi to funkcionisalo kako treba. Recite nam koliko su vakcine bezbedne i da li postoje neke nuspojave? Vakcine izazivaju jedan vid oslabljenog gripa. Znači oni izazivaju možda neke simptome ublažene, kao što su ti simptomi ove prave influenze,
koji po toj ceni pacijent se obezbeđuje od težih posledica te bolesti i vakcine su uglavnom, sem veoma retkih slučajeva, bezbedne i oni zaštićuju od najopasnijih virusa, od virusa A i B, koliko nam je poznato ovo, je sad kombinacija ova dva najopasnija virusa koji izazivaju najžešće epidemije, idu sa nekim komplikacijama kao što su upala pluća, kao najteža upala sinusa i eventualno drugih organa. Međutim, ova vakcina ipak na neki način ublažava simptom gripa i ne dozvoljava tu komplikaciju i tu neugodnu posledicu jedne prave influenze. Znači, vi kao lekar preporučujete da se vakcina ipak primi da bi se stanovništvo zaštitilo. Svi ovi stariji bolesnici i navedeni hronični bolesnici su i tako već prilično kompromitovani zbog ovih svojih oboljenja ili zbog godina života, tako da njima se izričito naručujemo i preporučujemo da prime, zato što njih to na neki način ipak zaštićuje i obezbeđuje im zaštitu od neke komplikacije i težeg oblika oboljenja. Tender oko deratizacije završen je prošle nedelje i u toku je rok za podnošenje žalbi. U ovom slučaju oštećena su sva preduzeća jer je jedan od ponuđača na drugom konkursu ponudio duplo jeftiniju cenu koja nije ekonomski isplativa. Izgledi su da će situacija biti završena kao u slučaju prskanja komaraca, odnosno da će se početi sprovoditi sistematska deratizacija kada joj za to vreme nije. Prvi tender za deratizaciju poništen je jer je samo jedno preduzeće imalo potpunu dokumentaciju. Nakon dve nedelje ponovo je raspisan tender i tada je jedan od ponuđača na drugi tender dao duplo jeftiniju ponudu. Nažalost, to više nije slučajnost i to se desilo i prošle godine i ove godine se isto tako desilo i sa komarcima, da mi kao nova i mala firma ispadnemo naivni i onda naravno kod otvaranja tenderske dokumentacije vidi se i sa kakvom cenom nastupamo i onda naši konkurenti nakon dve, tri nedelje kada se ponovo raspiše konkurs nastupe sa 50% nižom cenom. U Subotici deratizacija nije rađena godinu i po dana i prema rečima stručnjaka broj glodara je povećan. U opštini kažu da su posao dali firmi koja je ponudila manju cenu. U lokalnoj samoupravi ne žele da komentarišu postupak tendera oko deratizacije. U Odeljenju za zaštitu životne sredine kažu da ukoliko neko želi da podnese žalbu, to može da uradi do utorka, a onda je sve na upravi u Beogradu koja će da razmatra moguće žalbe. U prostorijama regionalne privredne komore održan je seminar na temu GS1 standardi, uvođenje, primjena i razvoj. Udruženje za trgovinu u saradnji sa Asocijacijom za numeraciju roba, usluga i Privrednom komorom Srbije organizovalo je predavanje kako bi upoznalo prisutne sa mogućnostima standardizacije roba. Svi smo svedoci toga da smo krenuli da u okviru jednog preduzeća se podaci unose samo na jedno mesto i da svi mogu da koriste te podatke. Ovo je inicijativa globalno na nivou celog sveta, znači da proizvođač unese podatke o svom artiklu na jedan standardizovan način i te podaci su onda čitljivi, vidljivi svuda u svetu. Bilo ko je zainteresovan za asortiman može da priđe i vidi to u toj jednoj globalnoj bazi u svetu. Nakon prve razmene kada su studenti ekonomskog fakulteta bili u Belgiji, pregovori o sličnom poduhvatu danas su nastavljeni. Delegacija za kulturnu saradnju Francuske posjetila je ekonomski fakultet gde su pregovarali o saradnji sa fakultetom iz Nice. Ova saradnja podrazumeva da će studenti imati prilike da dobiju diplomu koja će važiti u celom svetu i da će moći da provedu jedan semestar u Francuskoj. Ekonomski fakultet će organizovati besplatne kurseve francuskog jezika za svoje studente kako bi bili spremni da polažu određene ispite.
Francuska ima dosta aktivnu ulogu u saradnji, naročito u domenu ekonomskih nauka i u srednjim domenima, kao i u visokim, kao što je i ovaj. U okviru univerzitetskih programa Tempus imamo uvođenje duplih diploma sa fakultetima u Beogradu i Novom Sadu, a sada se otvara saradnja i sa ekonomskim fakultetom u Subotici. Mi smo se dogovarali na takav način da prvi predmet koji bi išao na francuskom jeziku bi bio na drugom semestru. Što znači da ako bismo mi počeli na proleće da organizujemo kurseve jezika, jer znate da na francuskom jeziku ima veoma malo srednjoškolaca, odnosno budućih studenata, bismo verovatno uspeli godinu dana da ih pripremamo na francuskom jeziku, da bi onda oni mogli prvi predmet polagati u drugom semestru. 22-godišnji Endre L. i 23-godišnji Nebojša P., obojica iz Subotice, osumnjičeni su da su izvršili krivično delo neovlašćene proizvodnje, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Nebojša je 20. oktobra, pola sata iza ponoći, zajedno sa svojim očuhom, Mihaljom S. i drugom, Viktorom K., otišao do osumnjičenog Endreja L. u nameri da od njega otmu marihuanu koju je ovaj držao kod kuće. Endre im je kroz odškrinuta vrata dodavao tegle u kojima je držao marihuanu kada je iznenadno na mesto događaja došla policija, koju je pozvala Endreova majka, bojeći se da joj Nebojša sa svojim saučesnicima ne povredi sina. Tom prilikom od Nebojše je oduzeto ukupno 735 grama, a od Endreja 211 grama marihuane. Endre L. je osumnjičen i da je izvršio krivično delo omogućavanje uživanja opojnih droga, jer je tokom policijske istrage utvrđeno da je on u više navrata davao marihuanu Viktoru K. Krivična prijava je podneta i protiv Melite Rac, koja je optužena da je izvršila krivično delo zapuštanja i zlostavljanje svoje maloletne dece. Subotička policija je sumnjiči da je znala da njen ljubavnik Desider H., koji živi sa njom, zlostavlja njenu decu iz prvog braka, trogodišnju devojčicu i dvogodišnjeg dečaka, a da to nije prijavila nadležnim službama. Istragom je utvrđeno da je i sama tukla svoju decu i da im je tom prilikom nanela povrede u vidu krvnih podliva, hematoma i ogrebotina. Protiv njenog vanbračnog supruga Dezidera H. policija je već podnijela krivičnu prijavu zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. Gradska biblioteka sinoć je ponovo bila domaćin jedne izuzetne književne večeri. Gost biblioteke bila je naša poznata glumica i književnica poreklom iz Subotice Eva Ras, koja je predstavila zbirku pesama pod nazivom Srebrna postelja. Knjiga je skup poezije, lirskih zapisa i minijatura inspirisana tragičnim događajem vezanim za život autorke, koja je ovo delo počela da stvara nakon smrti njenog supruga. Pesme su prožete ljubavlju i patnjom i na veoma dubok način predstavljaju vremena u kom su živeli, ali i bol koji je Eva Ras preživela nakon njene porodične tragedije. Nažalost, ta knjiga je nastala tako što kad je bila 20-godišnjica smrti mog muža Radomira Stevića Rasa, koji je bio zaista veliki slikar i veliki kulturni radnik i patetičan čovjek koji je uvek govorio da sve što radi, radi za kulturni napredak svoga naroda. I bilo je to jedno mračno vrijeme i ove pesme ne govore samo o tome da ja toliko žalim za njim i da sam toliko nesrećna, nego za mene je to dublje od toga. Protekle nedelje na epidemiološkom odeljenju Zavoda za zaštitu zdravlja prijavljeno je 67 slučaja zaraznih oboljenja. Od streptokokne upale krajnika obolele 19 pacijenata, od upale pluća 12, zbog stomačnih tegoba lekarsku pomoć zatražilo je 11 pacijenata, osmoro od ovčijih boginja, a od salmonele šestoro. Zbog streptokokne upale grla obolele su 4 osobe, 2 od mononukleoze, a po jedna osoba od sepse, hlamidije, lambliazisa i šarlaha. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije u vremenu od 8 do 10 časova u Bajmoku na Rati u ulicama Kraj Bunjevačke, Luke Vukajlovića, deo Njegoševe od ulice Baje Pivljanina do kraja ulice, dok će od 10.30 do 13.30 časova biti isključene ulice u Bajmoku, Somborski put sa okolinom, Štrosmajerova, Gajeva sa okolinom, Frankopanska, Cara Lazara, Petra Drapšina, Orlovska, Istarska, Balkanska, Stanišićka i Pavela Miškina. Od 9 do 13 časova električna energija će biti isključena i u Subotici u ulicama Španskih boraca u okolini Bajskog puta i kraj Frana Supila.
Mogućnosti razvoja seoskog turizma u pograničnim regijama naziv je projekta sa kojim je ekološko društvo Richard Čorna i konkurisalo za sredstva Evropske unije predviđena za susedske programe između Mađarske i Srbije i Crne Gore. Projekat u ukupnoj vrednosti od 360.000 evra finansiran je iz programa Interreg 3A. Prvi korak je bio osnivanje istraživačkog tima koji su sastavili odgovarajuće anketne formulare. Istraživanje su obavljali na osnovu već postojeće baze podataka i informacija prikupljenih tokom rada na terenu. Posjetili su 40 preduzetnika i 20 mesnih zajednica u regiji sa kojima su vodili razgovor o seoskom turizmu u vidu intervjua. I faktično ovo se nadovezuje na ovaj raniji projekat koji je bio potpomognut finansijski od strane Regionalnog centra za istočnu i centralnu Evropu, skraćeno REC. I taj projekat je uspešno okončan i, kažem, ovo je sad malo sa tom strukturom ljudi, ali uglavnom kao jedan od mnogih projekata ide, a ove ostale stvari čime se ekološko društvo i dalje bavi, to i permanentno traje. U sljedećoj fazi će realizovati edukativni program za preduzetnike i buduće preduzetnike sa kojima je uspostavljen kontakt u toku istraživanja ili su učestvovali u istraživanju. U tom koraku partner će im biti iz Moraholoma koji već raspolaže sa značajnim iskustvima na polju seoskog turizma. Tri radnog grupa, to znači da sad smo završili prvi radnu grupu. Istraživali smo ko bavi ovdje u Vojvodini sa seoskim turizmom i izradili smo jedan strateški plan, srednjoročni strateški plan i operativne ciljeve smo uradili. U toku treće faze projekta formirat će se klaster seoskog turizma sa preduzetnicima iz Mađarske i zajedničkim programskim paketom će nastupiti na turističkom tržištu. Da vidimo sada kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vreme. Pritisak će biti iznad normale, a duvaće jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura iznosit će 9, a maksimalna dnevna 15 stepeni. Slabljenje anticiklona uzrokovat će pogoršanje biometeoroloških prilika. Pojedinci bi se mogli žaliti na umor, a kod meteoropata se može pojaviti glavobolja i razdražljivost. Kod hroničnih bolesnika mogu se pojaviti tegobe vezane za njihove bolesti. Na kraju infobloka da se podsjetimo još jednom vesti koje su obeležile današnji dan. Na Paliću će biti izgrađeni tereni za golf, sportski tereni, kompleks hotela i bazeni, predviđeno master planom za razvoj ovog naselja. Vakcinacija protiv gripa počinje sutra. Besplatna vakcina obezbeđena za starije osobe i hronične bolesnike. U Subotici deratizacija nije urađena već godinu i po dana. Ovo je dovelo do pojave duplo većeg broja glodara u opštini. Poznata glumica Eva Ras predstavila Subotičanima svoju novu knjigu. Reč je o zbirci poezije, lirskih zapisa i minijatura. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblok i Eko televizije. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.